I ove godine tradicionalno narodno veselje Teferići Korida opet kod Semira i Mahira u mjestu Buci kod Visokog 2.8. godine ove početak u 12.30 u borbama dana izdvajamo. Sudar neporaženih teškaša, Esko i Mohamed Mušija sa svojim cunamijem vodit će borbu sa bijelim vlasnik Adnan Šabi Ibrahim Begović. Još jedna super borba, Golub vlasnik Zire Ahmić protiv Medonje vlasnik Sinan Delić. A onda gledamo borbu, Lozanja vlasnik Ermin Ormanović i Krivorog vlasnik Mirzet Bešnić. Ajde, ide, još sudar neporaženih, Šibonja vlasnik Amir Gvozdenić i Krilan braća Šabanović. Gledat ćemo i borbe Ljubana Hase Begzadića i Krilana Neri Nukića, Dino i Žare sa Zećom protiv Jelenke Ese Patkovića i još 10 borbi, sve bolja od bolje, samo da ste dobre volje. U muzičkom dijelu programa na Aliđunskoj koridi toga dana bit će mnogo veselo. Koncert na otvorenom imaju Sanel Smolo i Amela Dželalić. Semir i Mahir, zahvaljuju se sponzorima koridi Farma Ibrahim Begović, Auto Otpad Fajco, Maxi Plast, Auto Mujo, Mesnica Mujagić, Motel Džale, Edo Smajić, Braća Šamije, Anto Josipović, IPP Faris, PD Elma, Obrt Džekov, Obrt Bekrić, Apartmani Tajar, Mesnica Kunić, Ohran Gradnja. Komentatori Milinko Srdić, hrana i piće u režiji organizatora, ostale robe uz dogovor ulaz 10 km. Medijska podrška, BH Koride 4 Rudara, Narodni portal i Radio 7, vaš izbor 2.8. neka bude Buci Visoko, tradicionalna Aliđunska korida i Teferić kod Semira Bekrića i Mahira. Dobrodošli prijatelji!